Jedna od sportskih manifestacija na području Sarajevsko-Romanijske regije, koja baštini najdužu tradiciju, je turnir u malom fudbalu Koran Pale. Taj turnir već nevjerovatnih 60 godina okuplja brojne ljubitelje najvažnije sporedne stvari na svijetu. Na ovogodišnjem turniru učestvuje 21 ekipa sa područja Republike Srpske, Federacije BiH i Srbije, a jedan od organizatora turnira, Žarko Čović, rekao je da na turniru učestvuju i poznati reprezentativci BiH i Srbije, te da je nagradni fond ove godine povećan tako da će prvoplasirana ekipa osvojiti 6.000, drugoplasirana 1.000, a trećeplasirana 500 maraka. Ove godine za turnir u malom fudbalu imamo prijavljeno 21 ekipu iz cijele Sarajevsko-Romanijske regije. Imamo tu reprezentativce BiH i Srbije u malom fudbalu, kao i reprezentativce BiH i Srbije u fudbalu. Definitivno da i nagradni fond koji je ove godine povećan je primamljiv igračima i ekipama i definitivno da smo ove godine dobili skoro duplo više ekipa u odnosu na prethodne godine. Tehnički sponzor turnira je Studentski centar Pale, a direktor tog centra, Marko Gajović, istakao je da je njihov posao bio uređenje terena, postavljanje rasvjete i nabavka određenih sportskih rekvizita. Što se tiče terena samih, uradili smo ih, malo smo sredili i rasvjetu i linije i golove i sve ostalo što ide, tako da mislim da smo spremno dočekali ovaj turnir. Nadamo se da će i u budućem periodu biti što više ekipa prijavljenih ove godine, kao već što su rekli moji prethodnici, prijavljena je 21 ekipa i to zvučnih imena, i tako da se nadamo da će biti jako kvalitetan turnir. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da će ovogodišnji turnir biti jedan od najposjećenijih i najboljih do sada i zahvalio svima koji su na bilo koji način pomogli organizaciju turnira. Jugović je istakao da je ovaj turnir jedan od zaštitnih znakova opštine Pale kada je riječ o sportu i dodao da su se organizatori svojski potrudili kako bi svi uživali. Očekujemo da će ovaj biti jedan od najposjećenijih i najboljih do sad. Na tome se zahvaljujem tehničkom organizatoru Studentskom centru Pale, naravno i svim pokroviteljima, počeju od najmanjih sponzora koji su na bilo koji način pomogli pad opštine Pale i grada Istočno Sarajevo. Opština Pale je pokazala na ovaj način da može da organizuje kvalitetne sportske manifestacije i zaista sam srećan zbog toga. Zato smo odlučili da ćemo iz godine u godinu dizati nivo i organizacije i naravno fond nagrada, kako bi zaista ovaj turnir definitivno prerastao u nešto što će zajedno uz basket, odnosno uz košarku koja slijedi za narednih nekih desetak dana, biti ponos opštine Pale i sporta definitivno. Pokrovitelji 60. tradicionalnog turnira u malom fudbalu Koran Pale 2022 su opština Pale i grad Istočno Sarajevo, tehnički organizator je Studentski centar Pale, a logistički pokrovitelj je Udruženje za razvoj mladih Omega. Također turnir su podržali i brojni sponzori. Promoter turnira je Natalija Mirković, pionirski reprezentativac BiH u ženskom fudbalu i mlade nade fudbala braća Andrej i Aleksej Hršum. Turnir su podržali i Ognjenko Roman, Aleksandar Kosorić i Andrej Đokanović. Finalni mečevi planirani su za ponedjeljak 20. juna.